Bosna i Hercegovina se nalazi pred historijskom dilemom kuda dalje. Hoćemo li na istok ili zapad, ili da ostanemo svoji na svome. Dođite zajedno da spasimo državu. Pozivamo sve Bosance i Hercegovce, građane i građanke, sve patriote, pojedinačno i kolektivno, sve nas koji ovu zemlju volimo i držimo svojom. Institucije od najnižeg do najvišeg nivoa države, obrazovne od osnovnih, srednjih do fakulteta, studente, političke opcije, intelektualce, umjetnike, sportiste, privrednike, vjerske zajednice, civilni, nevladin sektor, sve nas posebno pozivamo medije, sva sredstva informisanja, da se složno ujedinimo pod sloganom Ne damo državu. Svi u Sarajevo 26.11.2022. godine pred Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine u 13.00. Svako na svoj način, u okviru svojih mogućnosti, odgovornosti i patriotizma, da pomogne pojedinačno i organizovano dolasku građana sa područja cijele Bosne i Hercegovine u Sarajevo na ovaj veliki građanski skup. Niko nema pravo tražiti bilo kakav izgovor. Svi smo pozvani da branimo domovinu. Mi, građani Bosne i Hercegovine, nećemo dozvoliti knjiženje državne i vojne imovine u korist nosilaca secesionističkih politika. Insistiramo na očuvanju suverenosti i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, koja ne smije nikada i nikako biti predmet geopolitičke trgovine. Zahtijevamo dosljedno kažnjavanje negiranja genocida i veličanja ratnih zločinaca. Zahtijevamo od nosilaca vlasti u Bosni i Hercegovini da ubrzano ispunjavaju preostale uvjete iz akcionog plana za članstvo u NATO savezu. Ne dozvoljavamo da nam se prigovara na euroskepticizmu dok Evropska unija licemjerno ignoriše naše trajno opredjeljenje za dostizanjem evropskih demokratskih standarda, a podržava one koji te principe podrivaju. Ne pristajemo na produbljivanje etničkih podjela i cementiranje onoga što su nam skrojili ratni zločinci i profiteri. Nećemo nasjesti na jeftine trikove oko kandidatskog statusa dok nam u stvarnosti uskraćujete ono za šta su ginuli naši najmiliji i uzimate nam našu mladost dok se pretvarate da ste zabrinuti za sudbinu onih koji ostaju ovdje. Pozivamo na obuhvatnu ustavnu reformu kroz stvarno provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava, prvenstveno presude u slučaju Zornić, a potom i svih preostalih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u njihovoj cjelini. Pozivamo na implementaciju preporuka ekspertnog izvještaja o pitanjima vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Zahtijevamo od vlasti u Bosni i Hercegovini beskompromisno slijeđenje puta koji je zacrtan u 14 ključnih prioriteta formulisanih u mišljenju Evropske komisije, a sve imajući u vidu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju te Evropsku konvenciju za zaštitu prava i temeljnih sloboda. Niko nema pravo tražiti izgovor sutra, jer mi danas odlučujemo. Ovo je za nas i za Bosnu i Hercegovinu sudbonosni trenutak. Svi smo pozvani i svi smo na testu. Svi smo pozvani i svi smo prozvani.